Bezbjednosni sistem u koordinaciji s pravosuđem je definitivno opet, uslovno rečeno, zakazao i građani su vjerovatno sa pravom revoltirani prema cijeloj situaciji. Sama činjenica da neko ko je obnašao vrlo visok stepen u pravosudnom sistemu, dakle bivši specijalni državni tužilac, odnosno tužiteljka, se za relativno malu, objektivno gledano kaznu odlučila na bjekstvo. Posebno brine činjenica da nije postojala nikakva mjera prema tom licu, pa samim tim ni policija nije mogla ništa drugo ni da preduzme osim toga što je preduzela. Počevši od bivšeg predsjednika zajednice, gospodina Svetozara Marovića, mi nismo naučili ništa. Evo sada nam se ponavljaju te situacije, ali još učestalije nego ranije, tako da nisam optimističan da može doći do nekog boljitka, pogotovo ukoliko imamo u vidu činjenicu da se pravosudne institucije prepucavaju medijski sa upravom policije i to u mnogome otežava situaciju u cjelokupnom društvu i bezbjednosnom aspektu.